5.950 dinara bio je iznos na računu za grejanje u januaru 2013. za stan od 80 metara kvadratnih u Nišu. 9 meseci kasnije taj iznos bio je veći za 30%, odnosno 8.882 dinara, iako daljinskog grejanja u septembru zbog vremenskih uslova nije bilo, kaže predsednik gradskog odbora Nove stranke u Nišu Dejan Stojanović. On ističe da je to zbog novog tarifnog sistema javno-komunalnog preduzeća Gradska toplana, po kome se navodno, kaže Stojanović, isporučena toplotna energija naplaćuje po utrošku. Nov tarifni sistem je u potpunosti besmislen, jer krajnji korisnik, a ni toplana, ne mogu da znaju koliko je tačno toplotne energije potrošeno po stambenoj jedinici. Zahtevamo da se hitno obezbedi plaćanje daljinskog grejanja po ostvarenom učinku. Ukoliko gospoda iz toplane i grada ne znaju kako to da reše, Nova stranka će za 14 dana na novoj konferenciji za medije na istu temu dati svoje viđenje i predstaviti svoj model po kome će toplana i građani moći da normalno funkcionišu i da ostvarimo uštedu i kod građanstva i kod same toplane.